22. ožujka ove godine Zagreb je nažalost probudio potres. To ne možemo promijeniti, ali zato možemo pomoći u obnovi Zagreba. Kupnjom ovih cool majici donirate sredstva za obnovu Zagreba, pomažete osobama s invaliditetom da zadrže radna mjesta i podržavate Uriho tim koje je majice i osmislio. I zato, pomogni Zagrebu da se obnovi, podrži Uriho i imaj najcool majicu u kvartu.